Srbi će nestati ako ovako nastave. Populaciona katastrofa. Hrvati gube skoro 1 milion stanovnika do 2050. Kruševice blokirali ozbiljne teme na Instagramu, foto, video. Međutim, da li je istina tako mračna? Jeste. Zapravo je verovatno i mnogo gore nego što pričaju. Poštovanje, dobrodošli nazad na ozbiljne teme gde ću, za razliku od ovih praznoglavih tabloida, i nešto da vas naučim, a posle šta ću s time... Naime, dobro smo upoznati sa situacijom u kojoj se nalazimo i to ne samo mi ovde u Srbiji, već i ceo Balkan. Ali kako smo mi uopšte završili ovde i možemo da se izbavimo iz toga? Subscribe, lupi zvonce odmah pa ćemo da vidimo. – 1991. tačno pred početak trećeg Balkanskog rata i pada komunizma, Balkan je po broju stanovnika bio u vrhuncu sa oko 75 miliona. Međutim, danas je taj broj pao na 72,5 miliona stanovnika, ali pada će još brže. Kako, brate? Da bi broj stanovnika u nekoj zemlji porastao, broj rođenih plus broj ljudi koji se doseli u zemlju mora da bude veći od broja umrlih plus broj ljudi koji zapali u beli svet. Pa okej, ajde vidimo na čemu smo bili prošle godine. Inače, iako su Kosovo i Metohija deo Srbije, ne postoje zvanični podaci iz tog regiona, tako da... Gledat ćemo samo iz centralne Srbije i Vojvodine. 2018. broj rođenih je bio 63.000, a broj umrlih 102.000, što je već gubitak od 38 soma. To logično nije dobro. I ako na to dodamo da svake godine iz zemlje ode još oko 40.000 ljudi, a vrati se ispod 20.000, kapiraš da smo ga ispušili stravično. E sad, radi poređenja, 1950. na ovim prostorima se rodilo 163.000 ljudi, a umrlo samo 77.000, što znači da smo te godine bili u dobitku 86.000. Tada je stopa fertiliteta, odnosno broj dece koji svaka žena u proseku rodi u svom plodnom razdoblju, bila 3,51, dok je 2018. taj broj sveden na samo 1,46. U suštini, da bi prirodno rasla populacija, stopa fertiliteta mora da bude 2,1. Fun fact, 1870. stopa fertiliteta je bila čak 6. Zvanični podaci kažu da je Srbija 1991. imala 9,8 miliona stanovnika, po 2 miliona u Vojvodini i na Kosmetu i skoro 6 miliona u centralnoj Srbiji. S druge strane, 2018. ovaj deo Srbije pao na ispod 7 miliona stanovnika, a ovaj na 1,8, mada realno daleko manje, ali ajde, nema veze. Što znači da cela Srbija ima oko 8,7 miliona. To je gubitak od preko milion ljudi, odnosno 12,5%. Ako vi iz Hrvatske i Bosne misle da su se izvukli... Nisu. Od kako su se Hrvatskoj otvorila vrata Europske unije, pa možda zamisliš kako je krenulo. Zvanična hrvatska statistika kaže da je od 2011. do 2016. iz te zemlje za Nemačku otišlo oko 45.000 ljudi. Ali zvanična nemačka statistika kaže da ih je otišlo preko 200.000. 200.000! Samo u jednu zemlju za samo 5 godina. Stopa fertiliteta je samo 1,41. 1991. Hrvatska imala oko 4,8 miliona stanovnika, što znači da su izgubili skoro 20% ljudi. Bosna je najgore prošla, kao centar rata 90-ih i jedna od najsiromašnijih država regiona. 1991. imala oko 4,4 miliona stanovnika, a danas po nekim procenama ima ispod 3,4. Bosna takođe ima i najniži fertilitet na svetu, samo 1,2, a svi gledaju da što pre zapale za Nemačku i ostale obećane zemlje. I can no longer wait, take me to United States, take me to Golden Gate, I will assimilate. Dobro, malo vedrija slika je u Sloveniji, Crnoj Gori i Severnoj Makedoniji. Albanija s druge strane ima pozitivan prirodni priraštaj, ali je ipak izgubila 400.000 stanovnika od 90. Ono što je zanimljivo i skroz lupa kontru popularnom verovanju je da Albanci više nemaju toliko dece kao pre. Naprotiv, u Albaniji je stopa fertiliteta samo 1,6. Rumuni su u ovom periodu izgubili čak 3,5 miliona stanovnika, a Bugari skoro 20%. Pad komunizma, plus ušli u EU i svi spakovali kofere. Grci su malo skočili, mada od kad je krenula kriza, em što svi beže, em što je stopa fertiliteta samo 1,3. Dobro, okej, brate, kapiramo ono, u svi smo kanalu kuda ovo vodi. Postoji 8 načina da se odredi budući broj stanovnika. Mi ćemo gledati samo onaj najverovatniji jer mrzi me da editam toliko, a i vas mara. Kažu da će 2050. Srbija imati oko 7,4 miliona stanovnika, od čega 5,2 u Vojvodini i centralnoj Srbiji i čak 2,2 na Kosovu, što je ambiciozna procena, ali ajde. Ovaj gubitak od čak 17% stavlja Srbiju na 8. mesto u svetu. Eto, konačno smo opet na vrhu nekih listi. Najviše pušimo, najviše pijemo, najviše umiremo. Srbija.
Šta radite ljudi, jebemo mater. A kažu da čak i u najgorom slučaju 2040. više ljudi će dolaziti u zemlju nego što se odseljava. Da li to znači da će ekonomsko stanje biti toliko dobro da će naši konačno početi da se vraćaju u zemlju ili će rupe u stanovništvu da popune migranti sa Bliskog istoka? Ostaje da vidimo. Dobro, okej, mi smo 8. Aj, ko je prvi, ko je drugi? Na drugom mestu imamo Rumuniju, koja će imati samo 15,2 miliona stanovnika, što je gubitak od čak 22%. A ne samo prvo mesto ide, drum roll please, Bugarska! Bugarska će pasti na samo 5 miliona stanovnika, 28% manje nego danas. Bosna pada na 3 miliona, Hrvatska na 3,5, Crna Gora na ispod 600.000, dok će Slovenija i Makedonija malkice izgubiti. Grčka pada na malo ispod 10, a Albanija na 2,7 miliona. Pa šta je rešenje? Pa ne znam, slušajte one slogane i valjda će samo da dođe. Ne morate da brinete, ovako sranje čeka i sve ostale u svetu. Vidit ćemo uskoro. Ali da bi to saznali, morate se subscribe-ujete na ozbiljne teme. Like, share, subscribe, komentarišite, lupi zvonce, zaprati me na Instagramu da redovno nešto kačim, donirajte mi neku kintu na Patreonu da mogu da dignem stopu fertiliteta na 2,1 i to bi bilo to, pozdrav! Yeah.